predstavljam prve petorce za ekipu Cinkarna Celje igraju broj 5 Blaža Čeh, 7 Maruša Senića kapiten, 8 Ana Anuška Anjić, broj 20 Lea Debeljak i 23 Sara Elizabeth Lomis. Petorka Lavova, broj 5 Milica Đokić kapiten, 6 Mirela Halilović, 9 Natoša Savić, 12 Ines Dabić, 14 Jelena Azarović. Ajde, ajde, ajde. Tu, tu, Nataša, tu. Djeco, pa, djeco.
11.
Three times.
Thank you.
krajna učestvica Lavovi. Yeah.
Franja Zajin iz Vladeća. Thank you.
Mojca Jelenica. Thank you.
Ah!
Thank you.
četvrti penalt. U igre u kozove 7, Sara Djoka. Yeah!
pozdravljam navijače za ekipu Lavovo, već u narodnu nedelju igra redovno kolo Premier lige Bosne-Hercegovine i to gostuju Orlovi iz Banja Luke. Dakle, u nedelju u ovoj dvorani Lavovo protiv Orlova iz Banja Luke.
izvan ove ekipe Lavovo. Alo, četiri napada, četiri napada. Živimo! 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 Thank you.
46-45, rezultat. Utakmice petog kola međunarodne ženske regionalne košarkaške lige Rodom. Vama prijatelj košarke, navijača ova i osrednja protekla u nedjelju u ovoj dvorani. U okviru redovnog kola premijer lige Bosne i Hercegovine, Slavica da se učinio ovo izdajalo.